Na sednici parlamenta privrednika regionalne privredne komore Severno-Bačkog okruga lokalni privrednici imali su priliku da saznaju više o otvorenim pozivima i programima podrške Ministarstva privrede. Pa je tako za mala i srednja preduzeća i preduzetnika ove godine opredeljeno 2,5 milijarde dinara bespovratnih sredstava, a predstavljena je i mogućnost osiguranja i otkupa potraživanja za koju se očekuje veliko interesovanje. Sektor za male i srednje preduzeće i preduzetnike Ministarstva privrede ove godine raspolaže sa budžetom od 2,5 milijardi bespovratnih sredstava za programe finansijske podrške početnicima u poslovanju, žene preduzetnice i mlade, kao i za razvoj mikromalih i srednjih društava i preduzetnika. Privrednici će kroz navedene programe moći da nabave opremu i alate, da izvedu određene građevinske radove, da kupe ili izgrade svoj proizvodni ili poslovni prostor i da isfinansiraju određene operativne troškove. Programi predstavljaju kombinaciju bespovratnih sredstava iz budžeta i povoljnog kredita Fonda za razvoj, poslovnih banaka i leasing kuća. Javni pozivi za navedene programe će biti otvoreni do utroška sredstava, a najkasnije do kraja 2022. godine. Subotica kao grad svrstan je u prvu grupu po razvijenosti, a sektor za investicije Ministarstva privrede je tokom poslednjih 10 godina podržao različite investitore sa blizu 30 miliona evra. Zahvaljujući tome otvoreno je oko 4.500 radnih mesta, a trenutno su u Subotici aktuelna 3 značajna projekta. Bojse, Norma Grup i Tatra Vaganka ističu iz ministarstva. Očekujemo da će i drugi investitori i privrednici da se obrate Ministarstvu privrede, odnosno Republici Srbiji, za dobijanje podsticaja koje se mogu koristiti za proizvodni sektor, za prehrambenu industriju i za pospešivanje, odnosno unapređenje hotelskog smeštaja. Agencija za osiguranje i finansiranje izvoza privrednicima nudi 4 proizvoda od kojih se za osiguranje i otkup potraživanja očekuje najveće interesovanje. Naš fokus u ovoj godini, s obzirom da je nakon krize izazvane pandemijom virusa COVID-19 nastavljena, samo smo ušli u drugu krizu izazvanu ratom u Ukrajini, bit će upravo na osiguranju potraživanja i na otkupu istih, te koristim priliku da pozovem privrednik iz ovog regiona, mada i već sada imamo veliki broj klijenata koji su korisnici naših usluga, da se jave i da zajedno pokušamo da ih promovišemo na nekim novim tržištima ili da im pomognemo u rešavanju nekih problema tekućih koji trenutno imaju zbog eventualnih zastoja u plaćanju njihovih kupaca. Sednica je deo programa rešavanje pitanja zaduženja i prestanka poslovanja privrednih subjekata u regionu Zapadnog Balkana. Jedan od osnovnih načina privlačenja domaćih i stranih investitora u Sremsku Mitrovicu svakako je kompletno opremljena poslovna zona. Javno preduzeće Sremgas prati sve infrastrukturne investicije grada Sremska Mitrovica, te se ovih dana izvode radovi na izgradnji distributivne gasne mreže u dužini od oko 700 metara u radnoj zoni jezero. Iz tog razloga se i mi danas nalazimo ovde, jer su se investitori koji se ovde nalaze opredelili za prirodni gas kao energent u svojoj proizvodnji. Te stoga sprovodimo gasnu mrežu kako za investitore koji su već počeli sa izgradnjom svojih objekata, tako i za buduće investitore, jer ćemo postavljanjem distributivne gasne mreže obuhvatiti sve parcele u ovoj poslovnoj zoni. Ovu mrežu finansiraćemo iz sopstvenih sredstava, ne samo zbog povećanja broja naših novih korisnika, nego radimo svakako i u opštem interesu, jer na taj način se otvaraju nova radna mesta. Javno preduzeće Sremgas je 2004. godine izgradilo razvodni gasovod u radnoj zoni jezero na putu Sremska Mitrovica-Jarak kako bi se moglo pristupiti izgradnji lokalne distributivne gasne mreže. Ukupna vrednost trenutne investicije koja se izvodi u ovoj radnoj zoni iznosi oko 6 miliona dinara i finansira se iz sopstvenih sredstava Sremgasa. Udruženje građana Biber u saradnji sa turističkom organizacijom opštine Bečej uz podršku lokalne samouprave i ove godine biće vesnik proleća sa jubilarnom 15. cvetnom pijacom koja će se održati 21. i 22. marta na Trgu oslobođenja. Ove godine imamo
za sada, pošto nam još uvek konkurs traje, za sada imamo preko 90 izlagača, ja mislim da ćemo imati isto, možda i malo više. Jako je lijep odziv izlagača, imamo iz cijele Srbije, bukvalno iz cijele Srbije izlagača. Imamo dosta ljudi koji prvi put dolaze izlagača, mladih izlagača, novih izlagača koji nikad nisu radili. Pa i naši pečeti su se, hvala Bogu, pokrenuli. Moram i to da kažem, da su i oni nekako krenuli. Uvijek je bio problem i meni uvijek bilo žao zato što pečeti ne dolaze sad i oni su tu. Bečejci, ali i svi drugi posetioci na Cvetnoj pijaci moći će da pronađu apsolutno sve za svoj vrt ili dom, počev od saksijskih biljaka, baštinskog cveća, voćki, četinara, pa sve do tropskih biljaka i kaktusa, ali i razne ručne, elektronske i motorne mašine za obradu i održavanje biljaka. Kako napominje Ostojić, na štandovima će se naći i prehrambeni proizvodi, razna alkoholna i bezalkoholna pića, odevni predmeti, grnčarija, prirodni i kozmetički preparati i još mnogo drugih stvari. Podsjećamo još jednom da ovogodišnju Cvetnu pijacu možete posjetiti u ponedjeljak i utorak od 8 do 18 časova na Trgu oslobođenja u centru Bečeja. Javno preduzeće Komunalac u Rumi nabavilo je skoro 40 novih kontejnera kao i novi autosmećar, a sve u cilju održavanja higijene, pre svega u seoskim sredinama, gde će prema najavama novi kontejneri i biti raspoređeni. Nabavili smo, odnosno kupili smo, bolje rečeno opština je kupila 22 velika kontejnera od 5 kubika i 16 mali i danas smo krenuli sa raspodelom po selima. Na 16 rumskih sela ćemo staviti po jedan kontejner veliki i jedan mali. S obzirom da postoji već u svakom selu po par mali, mislim da će to u ovom trenutku biti dovoljno da sav taj problem sa odlaganjem otpada, da se ne odlaže bilo gde, odlažu na dato predviđena mesta, mi ćemo autosmećarom koje ste pomenuli kupljenim odnositi to i rešavati tako problem dok se malo trajnije ne reše neke druge stvari. Predsjednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić je tokom obilaska Komunalca istakla da je cilj da stanovnici seoskih sredina imaju gde da odlože otpad kako bi se sprečio nastanak i širenje divljih deponija. Naime, u okviru zaštite životne sredine, zatvaranja divljih deponija, kako bi pomogli građanima da podignu svoju svest, da ne stvaraju divlje deponije, da imaju naravno mesta gde će odlagati svoje smeće, mi smo odlučili da nabavimo novu količinu kontejnera. Nabavljeno je 16 manjih i 22 veća kontejnera koja će biti podeljena, odnosno odvežena po selima i bit će postavljena na mestima tamo gde meštanima odgovara za odlaganje smeća, kako bi se sprečilo stvaranje divljih deponija. Smo krenuli u proces zatvaranja divljih deponija. To smeće će svakako ravnomjerno javno preduzeće Komunalac odvoziti, kontejneri će uvek biti dostupni, na usluzi uvek biti prazni, tako da će svi građani, odnosno meštani svih 16 sela naše opštine imati mesto gde odlažu svoje smeće, odnosno taj veći otpad. Vrednost nabavke je 3,6 miliona dinara, a prema najavama iz Komunalca u ovoj godini za nabavku opreme predviđeno je oko 90 miliona dinara. Deset procenata populacije nije povezano na internet. Verujemo da je u 21. veku biti povezan na internet pravo svakog čoveka. Razmišljaj, osmisli, kreiraj, uživaj. UNET. Povežite se.